Šta ti, braći i sestre? Grešni jedni drugima. Nego da prosti. Hvala vam Boga, svi dani je prisno, i uvijek je to. Amin. Slavu tebi Bože, na slavu tebi, slavu na desnu, tušiti duši sine. I žele desni sve ispunjava, sve kojuće blagih. I žizni podatelje, prediju se da se nije čistio svakre spremno. Pasi Bože, duši. Svjati Bože, svjati krepci, svjati besmrtni, pomilu nas. Svjati Bože, svjati krepci, svjati besmrtni, pomilu nas. Svjati Bože, svjati krepci, svjati besmrtni, pomilu nas. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i nije prisnio vijek i vjekovani. Presveta je Trojice, pomilu nas, Gospodi, očisti grijehe naše, oblazi poprosti bezakonje naša. Svjati, posjeti iscijeli nemoćni naš, imena Tvojega radi. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Slava Otcu, Sinu i Svjatomu Duhu, i nije prisnio vijek i vjekovani. Oče naš, i že jesi na nebesi, da svjatici ime Tvoje, da pride carstvo Tvoje, da budi volja Tvoja, jako na nebesi i na zemlji. Hljeb naš nasušni daš nam dnes i ostavi nam dolžni naša, jako zemlji ostavljen dolžnikom našim i ne uvedi nas u iskušenje, ne izbavi nas od lukavoga. Jako to je carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svjatoga Duha, nije i prisno i v objek vjekom. Care vekova koji držiš u desnici svojoj, sve puteve života čovekovog silom svog spasonosnog promisla, zahvaljujem ti za sva vidljiva i skrivena dobra tvoja, za zemaljski život i za nebeske radosti tvoga budućega carstva. Izlivaj bogatoju buduće milost svoju na nas koji ti pevamo. Slava ti Bože u vekove, slava ti Bože u vekove. Kao slabo i bespomoćno dete, rodio sam se na zemlji, ali anđeo tvoj raširivši svoja svetla krila, zaklanjao je moju kolevku. Od toga časa ljubav tvoja sija na svim putevima mojim i čudesno me vodi u svetlo svečnosti. Zato te hvali duša moja i kliče sa svima koji te znaju. Slava tebi koji si nas pozvao u život, slava tebi koji nam otkrivaš lepotu vaseljene, slava tebi koji otvaraš pred nama nebo i zemlju kao večnu knjigu premudrosti, slava tvoje večnosti u ovom prolaznom svetu, slava ti za tajne i javne milosti tvoje, slava ti za svaki uzdah moga srca, slava ti za svaki korak života, za svaki trenutak radosti, slava ti Bože u vekove, slava ti Bože u vekove. Gospode, kako nam je dobro da budemo tvoji gosti, kako nam je lepo u tvome svetu, mirišu polja, gore se dižu nebesa, zlatna svetlo sunca i laki oblaci ogledaju se u vodi. Sva priroda tajanstveno govori o tebi. Sve je puno tvoje milosti i sve nosi pečat tvoje ljubavi. Neka je blagoslovena zemlja koja svojom prolaznom lepotom budi čežnju za večnom domovinom u carstvu tvome, gde u neproznoj lepoti odjekuje pesma. Aliluja! Aliluja, aliluja, aliluja. Uveo si me u ovaj život kao u prekrasni vrt. Vidim nebo duboko i plavom, ptice kako cvrkuću u letu. Slušam umirujući šum drveća i zvučnu pesmu vrba. Usta se moja naslađuju mirisnim i sočnim plodovima. Kako je lepo u tvome svetu i kako je radosno biti u gostima kod tebe. Slava ti za praznik života, slava ti za miris đurđevka i ruže, slava ti za obilje raznovrsnost nemačkih plodova, slava ti za blistanje jutarnje rose, slava ti za radostan susjetak zore koja me budiš, slava ti za večni život i carstvo nebesko. Slava ti Bože u vekove, slava ti Bože u vekove. Silom Duha Svetog odiše svaki cvet, tvoj dah osjećam u tihom lelujanju mirisnih polja. Tebi se divim gledajući sklad boja,
Kud god pogledam svud, vidim lepotu velikoga u malom. Slava i hvala životvornome Bogu koji zastire zemlju cvetnim livadama, venčava polja zlatnim klasjem i ukrašava ih plavim različkom, a dušu moju radošću sozrcanja, radujte se i pevajte mu, aliluja, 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 aliluja. Kako si divan u lepoti proleća, kad se sva zemlja podmlađuje i hiljade zvukova pevaju o tebi, ti si izvor života, ti si pobeditelj smrti, na bledoj mesečini uz pesmu slavuja počivaju doline i šume pod snežno-belim velom. Sva zemlja, nevesta tvoja, čeka tebe, večnog ženika. Kada travu poljsku tako odevaš, kako ćeš ukrasiti izabrane tvoje kada vaskrsnu u budućem veku? Kako će tada prosijati naša tela i zablisati naše duše? Slava tebi koji iz tamnih dubina zemlje izvodiš toliko boja i mirisa. Slava ti za lepotu prirode. Slava tebi koji si nas okružio hiljadama tvojih stvorenja. Slava ti za dubinu tvoje premudrosti čiji pečat nosi sva tvar. Slava ti za umiljenje sa kojim celivam trak tvoje nevidljive stope. Slava tebi koji si od iskoni užegao jaku svetlost nječnog života. Slava ti za nadu, savršenu i večnu lepotu. Slava ti Bože u vekove. Slava ti Bože u vekove. Kako naslađuješ srca onih koji razmišljaju o tebi Bože. Hrani dušu njihovu reči tvojom svetom. Razgovor s tobom bolji od ulja i slađi od meda. Molitva Bogu krepi, oživljava, ispunjava radošću srce moje. Kako veličanstven izgleda tada ovaj svet i sav život, gde tebe nema, sve je pusto. Gde si ti, tamo je bogatstvo duše, tamo se kao živa voda izliva pesma. Aliluja, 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 aliluja. Kada se na zemlju spusti noć, zavlada tišina sna i zamru zvuci minulog dana, ja vidim sjaj tvojih nebeskih stanova. Oganj i purpur, zlato i jazur nagoveštavaju neiskazanu krasotu doma tvoga i svečano pozivaju, pođimo ocu. Slava ti u tihim časovima večeri, slava ti što izljivaš duboki mir na zemlju. Slava ti za zrake zalazećeg sunca, slava ti za odmor blagodatnog sna. Slava ti za utjeh u mraku kada mi izgleda dalek sav svet. Slava ti za toplotu momentu moje rastrzane duše. Slava ti za obećanje da ćemo se probuditi u radosti tvog nevečernjeg dana. Slava ti Bože u vekove. Slava ti Bože u vekove. Bura života ne plaši onoga u čijem srcu sija svetlost tvog božanskog ognja. Oko mene vitlaju oluje i zavijaju vetrovi. Strah i tamo okružuju me, ali u mojoj duši je mir i svetlost. U njoj je Hristos i moje srce peva. Aliluja, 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 aliluja. Gledam tvoje nebo posuto zvezdama, o kako si bogat, koliko je svetlosti u tebi, kroz svetlost dalekih zvezda gledaš me iz večnosti. Ja sam mali i ubog, ali Gospod je sa mnom. Njegova ruka uvek je uz mene i on me s ljubavlju vodi po svim putevima mojim. Slava tebi koji neprestano bdiš nada mnom. Slava tebi koji pomišljaš o svakom mom susretu s ljudima. Slava ti za ljubav srodnika i za vernost prijatelja. Slava ti za krotost domaćih životinja koje mi služe.
slava ti za svetle trenutke života, slava ti za čiste radosti srca, slava ti za sreću što živim, osjećam i vidim, slava ti Bože u vekove, slava ti Bože u vekove. Kako si veliki u vihoru i buri, kako je veličanstvena ruka tvoja u blesku munje, glas gospodnji diže se nad poljima, on šumi kroz drveće, prolama se u grmljavini, glas gospodnji huči nad vodama, silu tvoju oglašuje oganj vulkana, ti potresaš zemlju i do nebesa podižeš talase morske, slava tebi koji smiruješ gordo srca čovekovog, slava tebi kome pokanički vapijemo, aliluja, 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 aliluja. Kad blesak munje obasja noć, kako nam jadne i bedne izgledaju naše zemaljske svetinke, tako i varljive zemaljske radosti postaju bezbojne i tamne, kad tvoja svetlo zablista u duši, zato se duša otima tebi i za tobom čezne srce moje. Slava tebi koji si usadio srce čovekovo neutoljivu želj za Bogom. Slava tebi što nas ništa zemaljsko ne može u potpunosti zadovoljiti. Slava tebi koji nas odevaš u svetlost. Slava tebi pobeditelju duhova zla i tame. Slava ti za otkrivenja tvoja, za blaženstvo što osjećamo tebe i živimo tobom. Slava ti Bože u vekove, slava ti Bože u vekove. U harmoniji zvukova ja čujem tvoj zov, uzvišena lepoti muziku, u sjaju umetničkih dela daješ nam da naslutimo raj, sve što je istinski lepo uzdiše k tebi, juči dušu da ti peva pobednu pesmu, aliluja, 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 aliluja. Duhom tvojim svetim nadahnješ misao umetnika, pesnika i naučnika, silom tvoje mudrosti oni proročki ulaze u tajne zakona tvojih i otkrivaju nam dubinu tvoje mudrosti. Njihova dela i nehotice govore o tebi. O, kako si veliki u delima svojim, o, kako si veliki u čoveku. Slava tebi koji nam pokazuješ svoju moć kroz zakone vasione. Slava tebi koji sve ispunjavaš. Slava ti za sve što nam otkrivaš po milosti svojoj. Slava ti za sve što skrivaš od nas po mudrosti svojoj. Slava ti za dubinu ljudskoga uma. Slava ti za čoveku stranačku moć, slava ti za izlive tvoje blagodati, slava ti Bože u vekove, slava ti Bože u vekove. Kako si blizu nas u dane bolesti, ti posećuješ bolnog, spuštaš se na postelju stradalnika i srce njegove razgovara s tobom. Ti ozaruješ mirom dušu u vreme žalosti i stradanja, ti šalješ neočekivanu pomoć, ti si utješitelj, ti si sveznajuća ljubav, tebi pevam, aliluja, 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 aliluja. Kada sam ti se kao dete prvi put svesno obratio, ti si ispunio moju molitvu i obasio mi dušu velikim mirom. Razumeo sam tada da si ti dobar i da su blaženi oni koji ti pribegavaju i zato ne prestajem da ti se molim i da te prizivam. Slava tebi koji ispunjavaš i na dobro izvodi želje moje. Slava tebi koji bdiš nada mnom dan i noć. Slava ti za vreme koje prolazi i odnosi našu tugu i žalosti. Slava tebi u kome se ništa ne gubi jer svima daruje život večni. Slava tebi koji si nam obećao željeni susret s našim upokojenim. Slava ti Bože u vekove, slava ti Bože u vekove. Zašto se sva priroda tajanstveno smeši u dane praznika? Zašto je tada tako lako i radosno na duši?
Zašto vazduh u hramu biva tako svetao? To je sve zbog strujanja blagodati Tvoje, zbog odbleska taborske svetlosti, nebo i zemlja tada zajedno pevaju pohvalnu pesmu. Aliluja, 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 aliluja. Kada me nadahnješ da služim bližnjima i kada obasjavaš moju dušu smirenjem, tada zraci Tvoje svetlosti padaju na moje srce, te i ono počinje da zrači i sijam. Kao sunce u vodi, tako se u tim trenucima ogleda u mojoj duši Tvoj beskrajno krotki i pun ljubavi i neizrecvi mirom ozareni lik. Slava Tebi koji kroz dobra dela preobražavaš naš život. Slava Tebi koji si zapečatio neiskazanom sladošću svaku svoju zapovest. Slava Tebi koji nevidljivo prisustvuješ ni danima milosti. Slava Tebi koji nam šalješ nevolje i žalosti kako bi nas naučio da se osjećamo u tuđim stradanjima. Slava Ti za ljubav koju si uzdigao iznad svega zemaljskog i nebeskog. Slava Ti Bože u vekove, slava Ti Bože u vekove. Što je uništeno ne može se povratiti, ali Ti oživljuješ one čija je savest zamrla i vraćaš prvobitnu lepotu dušama koje su je izgubile. Tvome milosuđu sve je moguće, Ti si ljubav, Ti si tvorac i obnovitelj, Tebe hvalim pesmom. Aliluja, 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 aliluja. Bože moj koji znaš da je gordi anđeo Denica otpao Tebe, ne daj mi da posumnjam i odstupim od Tebe. Izoštri sluh moj da bih svakda slušao Tvoj tajanstveni glas i prizivao Tebe svuda, svuda prisutno. Slava Tebi koji premudro upravljaš mojim životom. Slava Ti za nadahnuta predosećanja. Slava Ti za opomene tajanstvenog glasa. Slava Ti za otkrivenje u snu i na javi. Slava Ti što ometaš moje nekorisne namere. Slava Ti što me kroz stradanje izbavljaš od strasti. Slava Ti što smiruješ srce moje i spasavaš me od gordosti. Slava Ti Bože u vekove. Slava Ti Bože u vekove. Kroz sav protekli lanac vekova osjećam toplotu Tvog svetog duha i strujanja božanskog života. Ti si blizu, vremena kao da nemam. Ja vidim Tvoj krst, on je radi mene. Duh se moj do praha smiruje pred Tvojom ljubavlju, beskrajnom i neshvatljivom. Zato ću do veka pod krstom veličati Tebe svog spasitelja pesmom. Aliluja, aliluja, aliluja. Blaženi su oni koji večeraju s Tobom u carstvu Tvome, ali blaženi su oni koji si još ovde na zemlji primio za učesnike Tvoje tajne večere. Koliko puta si svojom božanskom rukom davao meni grešnom da u pričešću primim Tvoje telo i krv. I ja sam primao svetinju i osjećao Tvoju ljubav neiskazanu i čudesnu. Slava Ti za neshvatljivu i životvornu silu blagodati. Slava Tebi koji si ustanovio crkvu Tvoju da nam bude tiho pristanište. Slava Tebi koji nas nanovo rađaš kroz životvornu vodu krštenja. Slava Tebi koji praštaš grešniku koji se kaje i obnavljaš u njemu neporočnu čistotu ljiljana. Slava Ti nepresušni izvore praštanja. Slava Ti za hleb nebesni i čašu života. Slava Tebi koji nas uvodiš u carstvo večne radosti. Slava Ti Bože u vekove. Slava Ti Bože u vekove. Video sam mnogo puta Oca i slave Tvoje na licima u poklonih. Kakvom nezemaljskom lepotom i radošću sijaju njihova lica, kao prozračne i nematerijalne postaju njihove crte, ćutanjem svojim, oni pevaju o Tebi.
Kada nastupi čas i moje smrti, prosveti Bože i moju dušu da ti peva. Aliluja, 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 aliluja. Šta je hvala moja pred tobom, uši moje nisu čule pesmu herubina, herubima, nju slušaju samo duše pravednika. Ja znam samo kako te hvali priroda, gledao sam zimi kako obasjana mesečinom i pod belim ogrtačem od snega koji svetluca srebrnim sjajem, sva se zemlja tiho tebi molim. Video sam kako se raduju tebi rumeni zraci izlazećeg sunca i kako horovi ptica bruje hvalu tebi. Slušao sam kako tajanstveno govore o tebi šume, kako pevaju vetrovi i žubore potoci imenu tvome, kako svojim ustaljenim kretanjem kroz beskrajne prostranstva propovedaju tebi jata zvezda. Šta je hvala moja pred tobom, Gospode? Priroda je poslušna, a ja ne prestajem da te žalostim. Dok živim i vidim ljubav tvoju, hoću da te slavim, tebi da se molim i tebe da prizivam. Slava tebi koji si nam pokazao svetlost, slava tebi koji si nas odvoleo ljubavlju dubokom, neizmernom božanskom. Slava tebi koji nas ograđuješ svetlim vojskama anđela i svetih. Slava tebi sve sveti oče koji nam daješ carstvo tvoje. Slava tebi duše sveti životvorno sunce budućeg veka. Slava ti za sve trojice božanstvene i sve blaga. Slava ti Bože u vekove. Slava ti Bože u vekove. O sve blaga i životvorna trojice, primi našu blagodarnost za sva dobra tvoje i pokaži nas dostojni tvojih večnih blaga, kako bismo umnožili povereni nam talent, dostigli carstvo tvoje i ušli u večnu radost Gospoda svoga, pevajući mu pobednu pesmu. Aliluja, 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 aliluja. O sve blaga i životvorna trojice, primi našu blagodarnost za sva dobra tvoja i pokaži nas dostojnim tvojih večnih blaga, kako bismo umnožili povereni nam talent, dostigli carstvo tvoje i ušli u večnu radost Gospoda svoga, pevajući mu pobednu pesmu. Aliluja, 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 aliluja. O sve blaga i životvorna trojice, primi našu blagodarnost za sva dobra tvoja i pokaži nas dostojnim tvojih večnih blaga, kako bismo umnožili povereni nam talent, dostigli carstvo tvoje i ušli u večnu radost Gospoda svoga, pevajući mu pobednu pesmu. Aliluja, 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 aliluja. Kao slabo i bespomoćno dete rodio sam se na zemlji, ali anđeo tvoj raširi si svoje svetla krila, zaklanjao je moju kolevku. Od toga časa ljubav tvoja sija na svim putovima mojim i čudesno me vodi u svetlo svečnosti. Zato te hvali duša moja i kliče sa svima koji te znaju. Slava tebi koji si nas pozvao u život, slava tebi koji nam otkrioš lepotu vaseljene, slava tebi koji otvoraš pred nama nebo i zemlju kao večnu knjigu mudrosti, slava tvoje večnosti u ovom prolaznom svetu, slava ti za tajne i javne milosti tvoje, slava ti za svaki uzdah moga srca, slava ti za svaki korak života, za svaki trenutak radosti. Slava ti Bože u vekove, slava ti Bože u vekove. Care vekova koji držiš u desnici svoje sve puteve života čovekovog, silom svog spasenosnog promisla, zahvaljujem ti za sva vidljiva i skrivena dobra tvoja, za zemaljski život i za nebeske radosti tvoga budućeg carstva. Izlivaj bogato i u buduće milo svoju na nas koji ti pevamo. Slava ti Bože u vekove, slava ti Bože u vekove.
Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svoje, molimo te se, osliši i pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za milost, zdravlje, oprošte grehova, slugu Boži, Uroša, Vere, Ljubice, Milene, Dušana, Ljiljane, Nenada, Danijele, Marka, Lazara, Milice, Sara, Jovana, Marka, Nele, Mirjane, Dušice, Luke, Lazara, Jelene, Lepe, Vesne, Ilije, Milunke, Nikolije, Vladimira, Vladimira, Milene, Marka, Tine, Filipa, Biljane, Stele, Dragana, Milice, Nikole, Biljane, Marija, Dušana, Petra, Miloša, Konstantina, Koste, Petra, Danila, Jakova, Ane, Sare, Milana, Miroslava, Milojka, Milke, Zorice, Marka, Slađane, Bobana, Marijane, Milivoja, Olivere, Marijane, Miljane, Mihajla, Miloša, Nedelje, Teodore, Timoteja, Aleksandra, Ružice, Veljka, Nevenke, Aleksandra, Todora, Dušanke, Dalibora, Dimitre, Trija, Mileta, Dobrinke, Svete, Biljane, Andreja, Boška, Ane, Stojke, Željke, Sare, Boška, Oca, Ilije, Anastasije, Mihajla, Natalije, Zorana, Milice, Momira, Sonje, Sanje, Milana, Vladana, Aleksandra, Milice, Tanje, Bojane, Marka, Đurđije, Saše, Luke, Sunčice, Milana, Mira, Smilje i srodnika Tomislava, Sanje, Jovice, Biljane, Jovane, Ninoslava, Dejana, Nedeljka, Saše, Dejane, Save, Mihajla, Svetlane, Nine, Saje, Miljana, Mijamira, Dragane, Anje, Natalije, Atine, Anite, Gorana, Jelene, Marije, Ilije, Marije, Lene, Vesne i sve dece duhovne, svi koji su nama nedostavno dali, da se molimo za njih. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. I da Gospod oprosti sva sagrešenja njihova, voljna i nevoljna. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Jesi milostiv i čovjeku ljubi Bog i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Mi, nedostojni tvoji služitelji, Gospode, zahvalni za tvoje velika dobročinstva nama učinjena, slavimo te, hvalimo, blagosiljamo, blagodarimo i pesmom veličamo tvoje milosrđe i služeći ti sa ljubavlju kličemo dobrotvore, spasitelju naš, slava ti, amin. Slava ti Bože na svemu, blagodarim ti što si me udostojio da uđem po krov svetoga hrama tvoga, da slušam tvoje reči života, da vidim svetu tajnu tvoju. U tvoje ruke položem sam život svoj, primimo zaštitu svoju i upravi svak da stope moje na put pravde, svetlosti i istine. Osnaži nemoć moju, pogledaj grehe moje, privedi me sebi sa desne strane o strašnom sudu svome i daj duši moje radosti i utehe u večnom blaženstvu svome. Slava ti Bože na svemu. Amin. Svemogući Bože, ti obaraš i ti ponovo podižeš, ti ranjavaš i ti lečiš. Zahvaljujem ti što nisi mene slugu svoga predao smrti, nego si pokazao svoje milosrđe i sačuvao me i pomogao mi u mojoj nevolji. Molim te, Gospode, milostivo pogledaj na mene i kao što si mi dao olakšanje i ozdravljenja, daruj mi bolest moga tela da mi posluži očišćenju moje duše. Daj da za započeta dela u meni budu završena tvoju radost, blagodaću tvoga jednorodnog sina sa kojim si blagosloven i tvoga presvetoga duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Najslađi Isuse Bože srca moga, darovao si nam decu po telu koja su tvoja po duši, i naše i njihove duše ti si iskupio svojom neprocenjivom krvlju. Radi krvi tvoje božanske, molim te, najslađi moj spasitelju, blagodaćem svojom, dodirni srca deca naše i kumčadi i ogradi ih strahom tvojim božanskim, sačuvaj ih od loših sklonosti i navika, usmeri ih na svetli put života, istine i dobra, ukrasi život njihov svime dobrim i spasonosnim. Ustroji sudbinu njihovu kako ti sam hoćeš, spasi duše njihove kako ti znaš.
Gospode Bože, Otaca naših, deci našoj, kumčadi, daj srce pravedno, da bi poštovali zapovesti Tvoje, otkrovenja Tvoja i pravila Tvoja i da bi ispunjavali sve ovo. Amin. Premudro, Presvetaj Bogorodice, spasi nas. Česnejšoj Herubim i slavnejšoj besomljenju Serafim, Vezistjenje Bogoslova rošuju, slušaju Bogorodicu Tja veličaju. Slava Tebe, Hriste Bože, upovanje naše, slava Tebe. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i njih prisnoj u vijeki vijekovami. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Oče, blagoslovi. Hristos, istin ti Bog naš, molitve mi prečiste svoje matere i svijek svetih, pomiluj se ako blagi čelome koje ljube. Amin. Molitve mi svijetih, Otče s našim, Gospodi se Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Na zdravlje i spasenije, sledeća molitva u 11.